Na sednici gradskog veća održano juče u Zaječaru usvojen nacrt odluke o prvoj izmeni i dopuni odluke o budžetu grada za ovu godinu. Članovi veća usvojili su i nacrt odluke o pristupanju izrade druge po redu izmene i dopune planova detaljne regulacije za izgradnju uređaja za korišćenje snage vetra u cilju proizvodnje energije, odnosno farme vetrenjača, vetroparkova, Nova Vrška Čuka i Vrška Čuka 2. I dali saglasnost na nacrte i zaključenje akata za potrebe izgradnje solarne elektrane Gradskovo. Većnici su, pored ostalog, usvojili izveštaje o poslovanju i finansijski izveštaj za proteklu godinu, kao i programe rada za ovu godinu više javnih preduzeća i ustanova čiji je osnivač lokalna samouprava. Kompletna informacija sa jučerašnje sednice Gradskog veća u Zaječaru nalazi se na sajtu Grada Zaječara. Program obeležavanja slave eparhije Timočke povodom sretenja gospodnjeg 15. februara, dana kada je 1834. godine ova eparhija osnovana u Zaječaru, počeće večeras u 19 sati, kada će u Istorijskom arhivu Timočka krajina biti otvorena izložba pod nazivom Eparhija Timočka – Sretenska riznica istorije. Ovim povodom praznično večernje bogosluženje u Zaječarskoj sabornoj crkvi sutra će početi u 18 sati, dok će na sretenje u četvrtak 15. februara arhijereska liturgija početi u 9 sati. Ansambal Zaječarskog pozorišta sa predstavom Čučuk stana Srpkinja i Grkinja po tekstu i režiji Željka Huboča u izvođenju Nataše Petrović gostuje večeras u Kladovu. Ova monodrama biće odigrana u biblioteci Centru za kulturu Kladovo i tu u okviru umetničke večeri posvećene velikoj ljubavi dva ratnika, Čučuk Stane i Hajduk Veljka. Predstavi će prethoditi dokumentarna izložba Negotinskog muzeja krajina pod nazivom Vojvoda Negotinske nahije, upriličena povodom 211 godina od pogibije legendarnog junaka prvog srpskog ustanka Hajduk Veljka Petrovića. Program će početi u 19 sati. U Zaječarskom pozorišnom muzeju sutra će ljubitelji poezije moći da uživaju u poetskoj muzičkoj večeri. Biće predstavljena knjiga Lirika Genika, autora Miodraga Zlatkovića. Kroz ovaj porodični triptih ljubitelje poezije i muzike vodit će pesnici Miodrag i Miloš Zlatković, moderator Zdenka Tomić, glumac Zaječarskog pozorišta Miloš Taransković, violončelistkinja Vesna Garabatin i klavijaturista Marko Miljković. Program će početi u 19 sati. Srpska pravoslavna crkva i vernici sutra slave Svetog Trifuna, koji se smatra zaštitnikom vinograda, čuvarem useva od nepogoda i štetočina, ali i zaštitnikom iskrene ljubavi svih hrišćana. Na ovaj dan vinogradari izlaze u vinograd da orežu barem jedan čok od vinove loze i poliju ga vinom. Veruje se da će grožđe tako dobro roditi. Po tradiciji ovaj dan biće obeležen i u Negotinskom vinogorju. Obeležavanje Svetog Trifuna na Rajačkim pivnicama počeće u 11 sati kulturno-umetničkim programom, dok će pola sata kasnije domaćini i gosti poći do vinograda gde će biti rezanje slavskog kolača i rezidba vinove loze. U muzičkom delu programa učestvojeće akustički kvartet Negotino Romantiko. Na Rogljevačkim pivnicama sečenje slavskog kolača zakazano je za 13 časova. U Zavičajnom muzeju u Knjaževcu, u okviru 33. večeri otvorenog srca, a povodom dana ljubavi i vina, sutra će biti otvorena izložba na kojoj će gosti večeri biti Aleksandar i Jelena Gajšek. Veče otvorenog srca tradicionalno se održava 14. februara o 19. sati u galeriji Zavičajnog muzeja uz muziku Vaše i naše mladosti, poručuju iz Knjaževačkog Zavičajnog muzeja. Povodom dana zaljubljenih 14. februara matična biblioteka Svetozar Marković omogućiva sniženu cenu godišnjeg upisa za dvoje. To praktično znači da će godišnji upis za parove u Zaječarsku biblioteku sutra iznositi svega 600 dinara. U okviru priprema pred proleći deo prvenstva u Timočkoj zoni, fudbaleri Zaječarskog Timoka sutra će igrati u Pirotu sa ekipom Radničkog, članom Srpske lige. Biće ovo najteža provera Timoka u dosadašnjem delu priprema i ujedno prvo gostovanje. Utakmica će početi u 14 sati. U prva tri kontrolna meča Timok je zabeležio tri pobede. Na Kraljevici su savladani paraćinski SFC Borac sa 2-1, potom bugarski drugoligaš ekipa Vidina sa takođe 2-1 i u nedelju zaječarska ekipa Kraljevica sa 6-4. U subotu 17. februara u Zaječar na prijateljski duel sa Timokom dolazi kladovski Đerdap. Prvenstvo se nastavlja 2. marta. Sutra će vreme prema prognozi meteorologa u Zaječaru i okolini biti sunčano. Minimalna temperatura ujutru će biti 2 stepena, a u najtoplijem delu dana u sredu biće 7 stepeni.